Kada se ovo stravično ubistvo dogodilo, niko nije mogao ni da pomisli da će tako nešto da se dogodi. Ovaj užas dešavao se 5. marta 2023. godine, kada je i Miroslav Marković i ubio ženu. Tada, u tom momentu, on je prišao bivšoj ženi i zvjerski joj je pucao u glavu, a ona se vraćala u tom momentu sa liturgije. Ovoga puta, kako i piše Kurir, presudom apelacionog suda u Nišu potvrđena je presuda Višeg suda u Pirotu, kojom je još jedan hladnokrvni ubica, Miroslav Marković, osuđen na jedinstvenu kaznu doživotnog zatvora zbog izvršenja krivičnog djela teško ubistvo. Javnost tada ostala je u potpunom šoku kada je 5. marta 2023. godine isplivala informacija da je čovjek ubio ženu kada se vraćala sa liturgije. Niko nije mogao ni da pomisle ovakav jedan užas da se dogodi, međutim, nažalost, dogodio se. On je osuđen na doživotnu kaznu zatvora, a komentari na društvenim mrežama povodom ove teme samo su se nizali. Naravno, na javno se apelovalo da ukoliko, ne daj Bože, i trpite neko nasilje, hitno prijavite nadležnim institucijama, dužni su i moraju da vam pomognu. Dok se vraćala sa liturgije, desila joj se i stravična stvar. Njen bivši suprug u tom momentu prišao joj je, pa tako i pucao u glavu. Ovaj zločin nikoga nije mogao da ostavi ravnodušnim, a kada je prvobitno i ugledao svjetlost dana, javno se pitala kako je moguće da se ovako nešto i dogodilo.